Još, pa šta je ovo? Nečija torta? Pa, šta mislite pa, čija je? Pa povodom čega, šta je to? Ajmo. A? Ma moraš ti, neko, ja. To nekom danas rođendan. Nekom rođendan. O, danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Svira! Što ne gledate tako? Svira, svira. Hoću pevati. Ajmo, šta ćemo? Ajmo, happy birthday. Ajde, može. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Bravo! Pa gdje je svećica? Nećemo svećica, pa se nije više za svećica. A nije. Samo na svijet sad ja. Jel to 15? 15? A, 15. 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 Mora nastavi. Mora se ubirati. Ja kao se treba napraviti. Ima PlayStation. Jer ako sad tu napravim neće moći. Ja srušim sve. Sve ne emocije treba. Treba suzuti. Ne znam da motorim. Ja ni A ni B. Boli mi ruje. Ja zato to ne znam. Zato što je ono samo za PlayStation. A zar ni ruke ne koji? Kao PlayStation i PlayStation. Zato sam malo zato. Da vidimo kako je slavljenica izgledala kad je napunila 15 godina. Pa, vidimo se na sljedeći rođendan.